Opština Zeta se uveliko razvija u srcu kulture. U Kulturno-informativnom centru Zeta brojni događaj za sve starosne kategorije. Posjećenost, prema riječima mnogih, nikad veća. Kako je kultura u Zeti oživjela i vratila Zećane u ovu ustanovu, pitamo naše gosta. Sa nama direktorkica Zeta Branko Noković. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. I evo da podsjetimo, od kada ste na čelu Kulturno-informativnog centra Zeta i kako ste stanje tada zatekli i koje korake unapređenja ste preuzeli? Pa ja sam na čelu ove kulturne ustanove od jula 2023. godine i mogu slobodno reći do promjene rukovodstva ove ustanove, odnosno od kad sam ja došao na čelu ove ustanove, zaista zatekli smo određene probleme. Tu prije svega mislim na kadrovske kapacitete, mislim na prostorne kapacitete, ali najveći problem je bio što nije postojao veliki broj realizovanih programa. Naravno, došlo je do određenih promjena, kao što sam i rekao, došlo je do, što se tiče prostornih kapaciteta, renovirali smo određene prostorije. Tu prije svega mislim na našu veliku salu koja broji 210 mjesta. Također je došlo i do rekonstrukcije određenih prostorija, a sve u cilju da se obezbijede što bolji uslovi za realizaciju određenih programa. Također ojačani smo i kadrovskim kapacitetima, zaposleni određeni broj lica koji su tu da pomognu u realizaciju zaista velikog broja programa. Imate li komunikaciju sa Zećanima? Da li su zadovoljni ponudom KICE trenutnom i koliko su zapravo otvoreni za kulturne sadržaje? Pa mi imamo komunikaciju sa našim sugrađanima skoro na svakodnevnom nivou, kako direktno, tako i preko društvenih mreža. I oni su, mogu reći, slobodno više nego zadovoljni ponudom koju daje, odnosno koju pruža naša ustanova. Samim tim, dokaz tome je i posjećenost našim programima. Ja moram istaći da smo u proteklih godinu dana, od kad sam ja na poziciji, odnosno na čelu ove ustanove, sa svojim saradnicima organizovali, mogu slobodno reći, preko 100 programa. Ti programi su se prije svega bazirali smo ih na djecu, ali i na građane treće dobi. Dakle, mislite o svim starosnim kategorijama i profilima. Dakle, KIC Zeta je jedina ustanova kulture u Zeti trenutno, a samim tim ima i veliku odgovornost. Kazali ste da ste godinu dana na čelu KIC Zeta i za relativno kratak period ste zaista uspjeli vratiti zetsku publiku. I kažite nam, šta je bio ključni faktor u tome? Pa ključni faktor je bio da, upravo ovo što sam rekao, da povratimo tu publiku koja je zanemarila našu ustanovu. Mi su kroz kvalitetne programe uspjeli u tome. Znači, naš glavni cilj u prethodnom periodu bio da vratimo tu publiku i, kao što sam rekao, uspjeli smo u tome. Organizovali smo veliki broj programa i nadam se da su naši sugrađani, odnosno građani Zete, zadovoljni našom ponudom. Da li biste izdvojili neke aktivnosti, događaje ili nešto gdje je možda najveća posjećenost, gdje su Zećani najviše zainteresovani, recimo? Pa u prethodnom periodu mogu slobodno da izdvojim određene programe, kao što je program humanitarnog karaktera koji su imali u toku Februarskih dana kulture. To je program koji je prije svega odnosio se na koncert humanitarnog karaktera, na kojem je učešće uzelo preko 15 izvođača sa teritorije opštine Zet. Taj novac koji smo prikupili na tom humanitarnom koncertu uplaćen je Centru za pružanje usluga u oblasti socijalne i dječije zaštite. I ovom prilikom zahvalio bih se direktorici ovog centra koja je uvijek bila tu da podrži naše programe i u saradnji sa nama organizujemo taj veliki događaj. Pomenuli ste saradnju sa kulturnim centrima, da li ste zadovoljni saradnjom sa Ministarstvom kulture te i drugim ostalim institucijama kulture? Mi smo u prethodnom periodu ostvarili određene komunikacije sa drugim institucijama. Tu prije svega mislim na neke institucije, odnosno ne na neke, nego naravno na kulturne ustanove širom Crne Gore. Tu bih pomenuo Nikšićko pozorište, pomenuo bih Centar za kulturu u Tivtu, u Kolašinu i tako dalje. Također, pored kulturnih ustanova sa kojima smo stvarili određene komunikacije, odnosno određenu saradnju, tu su i neke nevladine organizacije koje se bave kulturom.
ali posebno mi je drago što smo uspostavili dobru komunikaciju sa medijima. Pored toga, naravno, uspostavili smo im komunikaciju, odnosno imamo dobru komunikaciju sa drugim institucijama, tu prije svega mislim na Ministarstvo kulture i medija, ali i na Ministarstvo sporta, od kojih ovih dana očekujem i određenu donaciju našoj ustanovi, tako da sam vrlo, vrlo zadovoljan ostvarenom saradnjom sa drugim institucijama. Također i jedna zanimljiva aktivnost, upoznajte sportistu, ili tako? Kažite nam detaljnije. Tako je, pa dobro, to je novina u našem programu. U programu Upoznajmo sportistu, koji se prije svega bazira na djecu sa teritorije opštine Zeta. Željeli smo da kroz taj program pokažemo djeci šta su zdravi stilovi života. I ovom prilikom želim da se zahvalim našim školama sa teritorije opštine Zeta. To su 4 osnovne škole i jedna srednja škola koji su uvijek tu da podrže ovaj program. Mi smo u prethodnom periodu kroz ovaj program ugostili naše najznačajnije sportiste, kao što su Nikola Pejković, Vladimir Gojković, Ivan Strugar i naravno u budućem periodu nastavit ćemo saradnju s našim sportistima i naravno organizovati ovaj program. I jeste li iskomunicirali? Kakve su reakcije? Kakvi su utisci? Pa stvarno su sjajni utisci. Ja, kao što sam i rekao, to je program koji je najviše baziran na djecu, naravno tu su i drugi građani koji su uvijek tu da podrže naše programe. I evo, pomenuli ste dakle brojne događaje. Kakav je budući repertoar? Evo, kada govorimo i o oktobru, iako svi mogu da se informišu, je li tako, i na vašim samim stranicama i sajtovima, ali evo, kažite gledaocima Gradske radiotelevizije šta je to što očekuje Zećane i druge, je li tako? Pa kao i do sada. Građane, odnosno naše sugrađane i građani drugih opština zaista mogu očekivati bogat kulturni program kao i do sada. Već danas imamo određeni program koji se prije svega odnosi na vršnjačko nasilje, odnosno medijsku pismenost kao i sajber napade. To je radionica koja će trajati nekoliko dana. Pored toga, naravno, imamo i stand-up komediju braće Šuković, naših sugrađana, kao i izložbu određenih struktura i tako dalje, tako da mogu slobodno reći da građane kao i do sada očekuje zaista bogat kulturni program u našoj ustanovi. Ako se ne varam ili ne griješimo, očekuje se posjeta gospodina Joanike, ali tako? Tako je, to je program koji sam želio posebno da najavim. To je program koji će se održati 16. ovog mjeseca u 19:00 u našoj velikoj sali Kulturno-informativnog centra Zeta. To je program koji se odnosi na našeg najvećeg pisca Ivana Andrića i naravno specijalni gost bit će naš mitropolit Crnogorskog primorja gospodin Joaniki. Ovom prilikom pozivam sve građane, ali sve sugrađane Zete, ali i građane drugih gradova da posjete našu ustanovu povodom ovog događaja. I evo, vi konstantno radite dakle na jačanju kulturnog identiteta opštine Zeta. Šta smatrate da najviše pomaže u toj samoj afirmaciji identiteta? Pa u samoj afirmaciji identiteta pomažu, naravno, tu smo i da saradnje sa drugim institucijama, ali prije svega samo rukovodstvo ove ustanove. Kao što sam i rekao, kroz organizovanje određenih programa, mi smo htjeli kroz aktivnosti koje organizujemo da dopremo do svakog našeg sugrađanina, odnosno svakog našeg djeteta koji se nalazi na teritoriju opštine Zeta, ali i drugih građana treće dobi. Smatram da smo kroz odgovoran pristup, kroz veliki broj programa uspjeli da afirmišemo naš identitet u Zeti. I eto, pomenuli ste građane treće starosne dobi. Interesantno je koliko su oni prisutni i aktivni na samim događajima i da li imate dosta adekvatnih programa iza njih? Pa mogu slobodno reći da su dosta prisutni. Dosta su prisutni. Naravno, mi želimo kroz određene predstave, kroz određene programe koji su upravo vezani za ove građane treće dobi, da oni budu tu, da prisustuju našim programima i ovom prilikom se stvarno zahvaljujem što je posjećenost njihova na najvećem mogućem nivou. Evo, nedavno je stigla vijest, dakle, da je opština Zeta raspisala tender vrijedan 265.000 eura, odnosno i da Mata Guži dobijaju kulturni centar, je li tako?
Tako je. Pa meni je zaista drago što su čelnici opštine prepoznali potrebu da se proširi naš kulturni centar i nadam se da će se to realizovati u narednom periodu. Takođe i uticati na dodatno jačanje identiteta Zete. Dakle, KIC Zeta, na čijem ste čelu, je, mnogi kažu, primjer kako izdići kulturni život na veći nivo i motivisati stanovništvo da njegujete kulturne vrijednosti, što ste svakako i učinili i čime je, kako kažu Zećani, jer smo nedavno radili same ankete, potvrđuju zadovoljni i da je postignut, kažu, značajan uspjeh sa vaše strane. Evo, koja bi bila vaša ključna poruka u cilju daljeg jačanja kulture i kulturnog života, kako Zete, tako i na nivou Crne Gore? Pa prije svega hvala vam ovim divnim riječima. Pa moja poruka bi bila da, da se radi trud uvijek isplati. Ja mogu da obećam našim sugrađanima da će kulturni centar Zete biti sjedište kulture, da ćemo kroz rad, trud i istrajnost, kako moju, tako i mojih saradnika, zaista uspjeti u tome. Mi vam zaista želimo i dalji uspjeh, onako kako ste krenuli, i da nastavite. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme da predstavite repertoar i vaše uspjehe i za Gradsku radioteleviziju. Hvala vama na pozivu.